Zdravko, zdravo. Ćao, evo nas ovdje sa reprezentativcima. Super, želim im sve najbolje, teška je grupa, ali na neki način ovo su momci iskusni, sjajni igrači koji igraju po svijetu i tako da nadam se da želim im sreću, ali dvije jake utakmice ako ovo proguraju, veliki su kandidati za plasman. Može da ti puvata koliko bi završilo rezultata tebe za prvi odnaprav? Pa ne bi mogao reći, ali nek bude 1-0 za Makedoniju. Biće dovoljno. Pogotovo s Poljskom je teška utakmica, tu su vrhunski igrači i to je. Austrija je već nešto što je pročitano i nije trenutno u nekoj formi, ali se nikad ne zna. Pa. Tako da, ali Poljska je na neki način reprezentacija koja može da odigra dobro sa i mnogo jačim reprezentacijama nego što su oni. Tako da s njima treba baš maksimum napora, ali Angelovski to zna. Vrata malko nazad v dejstvo, sunуваš li ti da бидеш neko славен фудбалер? Ja sam dobar golman, branio sam juniorima želje. Kasnije, pošto sam malo se bavio atletikom, poslije lakom trčanjem na 100 metara i skoku dalj. I počela je već muzika, gitara, učenje gitare, onda sam napustio želju i tako nisam više bio junior na želje, već smo igrali gradsku ligu u malom fudbalu, tako da sam tu bio golman u jednoj odličnoj ekipi Grbavice, to je jedan dio Sarajeva, novi dio Sarajeva i onda sam tu izvjesni 3-4 godine stalno bio aktivan dok nisam malo muzički već otišao u neke druge vode sa grupom Ambasadori. Tako da je uvijek fudbal moja ljubav ostala, pogotovo taj golmanski dio sa tim refleksima. Pratio sam čuvene golmane uvijek i u bivšoj Jugoslaviji danas. U svijetu... Ko je vaš omiljen golman? Da je bio Enver Marić iz Veleža koji je bio onako pantera. Drug mi je bio Čobo Janjuš, ne sjećam se, ti si mala. On je branio Željezničaru, a ja sam istovremeno tada isto bio kao s njim u toj ekipi Želje. Ali fantastičnih golmana ima danas u svijetu. Danas je to jedno ozbiljno mjesto reprezentacija. Ako imaš slabog golmana, ima jedna divna priča koju pričaju, a to je svi znamo šta će ti igrači uraditi, ali ne znamo šta će golman uraditi. Može nekada pusti gol, može nešto da se desi što je nepredviđeno i ti izgubiš utakmicu. A sve je pripremljeni, igrači igraju fenomenalno, a golman jednostavno kiksa jednom ili dva puta i ti si gotov. Dakle, golman je jedno vrlo, vrlo odgovorno mjesto. Koga najava Zdravko Čolić za fudbal? Ja sam navijao Želje, volim Crvenu zvezdu i poslije onih velikih uspjeha koji su bili, ali navijam za dobar fudbal, naravno. Igrao sam i u Hajduku malo kao veteran, to je bilo. Volim Hajduk također, Vardar, to je stara priča. Kako nabiva Zdravko Čolić za svoj tim? Kako nabijam? U smislu strast? Da, pa dobro, upalim se ja, vrlo lako se palim. Tako da, ali dobro, nabijam uvijek za dobar fudbal, to je najvažnije. Sad recimo kad gledamo ove šampionske ove utakmice koje su u Ligi šampiona, na neki način uvijek navijaš, evo recimo, krenem da navijam za Arsenal, onda vidim da je Chelsea bolji, pa na kraju čestitamo Chelsea, recimo sad u kupu UEFA. Tako da, fudbal je jako napredovo i čaroban je, zato su i ovakve cijene, vidjela si. Ви благодарам на разговорот. На 15-ти ве чека голем концерт на градски стадион. Повторно место врзано за фудбал. Možemo sport i muziku. Zdravko, spreman si, така? Ja sam radio mnogo fudbalskih terena i u Makedoniji i u bivšoj Jugoslaviji, odnosno pjevao sam na stadionima, tako evo i ponovo po želji organizatora i publike, evo na jednom ljetnom koncertu na gradskom stadionu. Hvala vama.